A sada idemo do naše koleginice Nine Marković. Na koji način su se podgorički vatrogasci zapravo pripremili za najavljeni crveni meteo alarm, kazat će nam u nastavku. Nina, dobro jutro još jednom. Dobro jutro, Marija, još jednom svim našim gledaocima. Dakle, na snazi je crveni meteo alarm, kao što si kazala, očekuje nas obilna kiša i olujni vjetar. Gdje će sve dežurati vatrogasci, odnosno kako su se pripremili na ovaj ciklon koji je najavljen? Mi u nastavku pitamo našeg sagovornika Gorana Jankovića. Dobro jutro. Dobro jutro vam. Pa evo, najavljen je crveni meteo alarm za danas, posebno tokom noći bit će olujne kiše i olujnog vjetra. Jesu li vatrogasci spremni na sve ono što nas očekuje tokom narednih dana? Pa kao što ste kazali, Zavod za hidrometeorologiju najavio crveni meteo alarm sa akcentom na pojačane padavine, pojačan južni vjetar, odnosno orkanske kategorije. Mi smo kao služba naravno spremni, odmah nakon dobijanja te informacije data je puna pripravnost svim zaposlenima, tako da će u slučaju potrebe kompletan operativni sastav naše službe biti u punom kapacitetu raspoloživ za dejstvovanje. Također je saradnja sa ostalim organima lokalne samouprave, prije svega mislim na gradska preduzeća, uspostavljena, tako da će i gradska preduzeća na nivou grada, tu prvenstveno mislim na zelenilo, vodovo, čistoću i sva ona preduzeća koja obavljaju javnu funkciju, biti također u pripravnosti u slučaju da bude potreba za njihovom intervencijom. Šta su pokazali iskustva od prethodnih nekih godina i upravo sličnih najava? Koje su to mjesta najkritičnije kada je riječ o Podgorici? Pa iskustva su, da kažem, različita, jer nekad se dešavalo da te najave budu opravdane, nekad srećom se desi da sama najava bude neopravdana i da onako svi prođemo, da kažem, bez nekih većih posljedica. Kada je u pitanju teritorije glavnog grada, tu već, da kažem, tradicionalno postoje određene crne tačke, posebno kada su u pitanju poplave, tu prije svega mislim na nivo rijeke Morače, nivo rijeke Zete, također i rijeke Cijevne. Tu naravno zavisi i sami intenzitet padavina i zavisi i lokacije koje su prije svega tu mislim na priobalje Skadarskog jezera, onda naravno i objekti u samoj Zetskoj ravnici koji mogu biti ugroženi usled padavina. Mi naravno postoje određene lokacije kao što su, imali smo situaciju u Rogamima gdje dolazi do izlivanja potoka Širalije, tu smo davali na vrijeme upozorenje građanima da jednostavno koriste alternativne puteve i naravno dajemo i obaveštenje i upozorenje svim onim građanima koji zaista žele negdje da putuju, bilo da je u pitanju kanjon rijeke Morače ili da su u pitanju drugi putni pravci, da moraju sa posebnom pažnjom i sa posebnom budnošću upravljati svojim vozilima. Kako građani da se ponašaju, šta je važno da znaju u ovakvim trenucima? Pa ono što je negdje, čini mi se, najbitnije jeste da ljudi, pokazala je praksa, ne shvataju ozbiljno kada su u pitanju ovakva upozorenja. Zaista ovim putem i želim da apelujem da ljudi shvate vrlo ozbiljno ovakva upozorenja, bez obzira što sam malo prije kazao da se može desiti da to upozorenje, odnosno da ta vremenska nepogoda ne bude u tom intenzitetu koji je najavljen, ali svakako sa oprezom treba primiti svaku informaciju i ne treba bez neke prijeke potrebe kretati na neka veća putovanja ili eventualno na sjever ili jug države. Još jedno pitanje, koliko je posla za vatrogasce tokom ovih zimskih mjeseci? Jutros su dežurne ekipe reagovali ili tako u centru grada? Pa upravo tako, negdje je naš posao zaista prepoznat zbog ljetnje požarne sezone, ali ja moram reći da je glavnica našeg posla upravo van požarne sezone i da je to, da kažemo, najpravi posao vatrogasca spasioca. Kada je u pitanju zimski period, mi imamo vrlo opasne požare u zatvorenom prostoru. Jutros je bio jedan takav požar na raskrsnici Njegoševe i Hercegovačke ulice u jednom poslovnom prostoru. Na svu sreću i brzom intervencijom naših pripadnika požar se nije proširio na kompletan objekat i nije bilo povrijeđenih lica. A koji su to najčešći uzroci požara tokom ovih zimskih mjeseci? Pa tokom zimskih mjeseci najčešći uzroci su prije svega zbog grijanja, u zavisnosti da li se grije na električnu energiju ili na čvrsta goriva i naravno ovakve vremenske nepogode koje mogu donijeti određene probleme u prilikom napajanja električnom energijom i sami uređaj, prije svega mislim na uređaj koji koriste električnu energiju za grijanje, zbog nemara, nepažnje ili eventualno određenog kvara dođe do požara. Tu prije svega mislim na klima uređaje koje treba prije sezone grijanje detaljno provjeriti, pregledati i prečistiti i onda naravno početi sa sezonom grijanja. Hvala vam najljepše što ste izdvojili vrijeme za Bojutro. Hvala i vam.
Dakle, eto, dragi gledaoci, čuli ste, vatrogasci su spremni za najavljeno nevrijeme koje nas očekuje. Dakle, da ponovimo još jednom, crveni meteo alarm je na snazi tokom današnjeg, ali i sutrašnjeg dana. Marija, toliko za ovo javljanje.